Doktorka Mirjana Gligorijević predstavit će nam Lukovsku banju i termalne vode, kome su one namenjene, kolika je temperatura i zašto su značajne. Lukovska banja je poznata ne samo u Srbiji, već i šire po mnogobrojnim izvorima termomineralne vode. Ima ih čak preko 30. Ono što je zanimljivo jeste da se oni nalaze na relativno maloj površini, duž obale reke, čak neki izvori se nalaze u samom rečnom koritu. Što se tiče hemijskog sastava vode, reč je o vodi koja je bogata natrijumom, kalcijumom, magnezijumom, bikarbonatima, a od gasova koji ulaze u njen sastav, u prvom redu se izdvaja vodonik sulfid, koji je praktično i odgovoran za njenu lekovitost. Tako da ta kombinacija hemijskog sastava vode sa temperaturom vode, koja na izvorištu se kreće u opsegu od 20 do 68 stepeni Celzijusovih, blagotvorno utiče na lečenje, rehabilitaciju i prevenciju bolesti reumatizma. Gosti koji posećuju Lukovsku banju, pored reumatoloških bolesti, imaju mnogi druge predružene bolesti, između njih i kardiovaskularne. Ono što je neophodno jeste da pre upotrebe uopšte termalne vode, neophodno je da konsultuju lekara koji će im na osnovu njihovog opšteg zdravstvenog stanja i tegoba koje imaju odrediti koje je preporučeno vreme boravka u bazenima. Korištenje termomineralne vode u našim bazenima je preporučeno deci starije od godinu dana. Rekreativcima je maksimalna preporuke za korištenje su do sat vremena. Ostalim starosnim grupama korištenje vode se ordinira spram njihovih tegobama i lekar se odlučuje prilikom lekarskog pregleda. Kao što sam već napomenula, Lukovska banja je poznata po svojim termomineralnoj vodi i kao takva uvijek je broj jedan prilikom odabira banje za lečenje reumatskih bolesti.